Pošto je Bosna bila kako kamen spoticanja između Srba i Hrvata, rekao, nećete ni jedni drugi, nego će Bosna biti Bosna. Pa neka bude republika bosanska. To smo mi rešili već od početka, kad smo počeli ovaj dan. Vodimo slobodilački rat. Imali smo tu namjeru. Thank you.
Bosna zove, Bosna zove, omladince, omladince, Bosna zove, Bosna zove, omladinke, omladinke.